Rezultate rada za prva tri mjeseca prezentovalo je i rukovodstvo Policijske uprave Prijedor. Na redovnoj konferenciji za novinare rečeno je da je na teritoriji koje pokriva ova policijska uprava održan povoljan bezbjednosni ambijent. Policijska uprava Prijedor je u prvom tromjesečju ove godine evidentirala 240 krivičnih djela, što je za 7 krivičnih djela ili 2,8% manje u odnosu na uporedni period prošle godine. U pomenutom periodu prijavljena su i rasvjetljena krivična djela teško ubistvo i ubistvo u pokušaju, kao i 3 krivična djela razbojništva. Procenat rasvjetljenosti krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu je dosta visok, 69%, dok je ukupna rasvjetljenost 88%. Najveći broj krivičnih djela su krivična djela opšteg kriminaliteta, negdje oko 70% od ukupnog broja, sa također jako visokim stepenom rasvjetljenosti krivičnih djela izvršenih od strane nepoznatih izvršioca. Vujanović je dodao da je evidentirano i 96 ilegalnih migranata i 2 krivična djela krijumčarenja lica od strane 3 lica koja su ilegalno prevozila 24 migranta. U oblasti privrednog kriminaliteta pričinjena materijalna šteta za 21 krivično djelo iznosi 560.000 maraka, kao i protivpravno stečena imovinska korist preko 470.000 maraka. U nadležnom tužilaštvu je podneseno 219 izvještaja protiv 230 lica zbog postojanja osnova sumnja da su izvršili neka od navedenih krivičnih djela, a strukturno gledano opšti kriminalitet uglavnom je zastupljena oblast koja se odnosi na imovinska krivična djela i tu su najviše zastupljene krivična djela teške krađe kojih je evidentirano 38 i krivična djela krađe kojih je evidentirano 28 slučajeva. Mario Milašin, načelnik sektora policije Policijske uprave Prijedor, rekao da je za oko 30% manje u odnosu na uporedni period prošle godine zabilježeno prekršaj iz oblasti javnog reda i mira, dok je evidentirano preko 7000 prekršaja iz oblasti bezbjednosti i saobraćaja za prva tri mjeseca ove godine. On je dodao da je većina prekršaja iz oblasti saobraćaja pričinjena kršenjem saobraćajnih propisa. U oblasti bezbjednosti saobraćaja tokom prva tri mjeseca 2021. godine ukupno je evidentirano 162 saobraćajne nezgode, za 27 saobraćajnih nezgoda ili za 14% manje u odnosu na uporedni period, od čega su evidentirane 3 saobraćajne nezgode sa poginulim licima, 9 saobraćajnih nezgoda sa teško povrijeđenim licima, 37 saobraćajnih nezgoda sa lakše povrijeđenim licima i 113 saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom. Iz saobraćaja su isključena 603 vozača, od čega je 485 zbog vožnje pod utjecajem alkohola, 20 zbog vožnje pod utjecajem opojnih droga i 61 vozač zbog upravljanja vozilom prije sticanja prava na upravljanje. Iz Policijske uprave Prijedor upućen je poseban apel vozačima motora i motocikala da poštuju saobraćajne propise i pravila, kao i da koriste zaštitna sredstva prilikom kretanja po kolovozu.